uz moju bih, dalje je bliže. Privredno čudo iz kojeg ljudi odlaze. U najkraćem, ovo je slika BPK Goražde, koji uprkos privrednom razvoju još uvijek ovisi o grantovima iz federacije. Izvozno orijentisanoj privredi koja Goražde čini rijetkim mjestom u federaciji, gdje je izvoz veći od uvoza, gdje je više zaposlenih od nezaposlenih, potrebna je podrška države kako bi se zadržali pozitivni trendovi. Oko 50% stanovništva u Goraždu radi u prerađivačkoj industriji. Prosječna plata kreće se od 600 do 777 konvertibilnih maraka, što bi značilo da je riječ o plati ispod prosječne u Federaciji Bosne i Hercegovine. Prema podacima službe za zapošljavanje Bosansko-Podrinskog kantona, u Goraždu su 3092 osobe nezaposlene. Iz vlade ipak kažu zaposlenost raste. Ono što je činjenica jeste da mi iz godine u godinu imamo rast zaposlenosti, odnosno povećanje broja zaposlenih, i mogu reći da je u zadnjih 3 godine taj procenat negdje na 9,5% rasta broja zaposlenih. Ministar privrede Bosansko-Podrinskog kantona također kaže da privredu ovog kantona u posljednje vrijeme karakteriše stabilan broj uposlenih te povećanje industrijske proizvodnje. Dodaje, radi se i na poboljšavanju investicione klime. Na čemu mi radimo jeste da osiguramo zaista uslove za jedan kvalitetan rad, za jedno lakše, odnosno olakšano poslovanje privrednim subjektima, i da intervenišemo i djelujemo na sve one situacije, odnosno da uklonimo sve one barijere koje stvaraju poteškoće u poslovanju. Sa navodima nosioca vlasti u ovom kantonu građani se ipak ne slažu. Posla nema. Omladina je nezadovoljna, evo vidite, šeta ulicama. Standard vrlo za ovi srednji i niži stalež loš. Niko se za građane ne bori, svak se bori vamo za sebe u politici, dok se namjeste svoja mjesta, i to im je osnovno. Poslije završe se izbori, niko te ne vidi. Kada je riječ o zapošljavanju, iz Udruženja poslodavaca kažu omogućene su im i dodatne povlastice. Vlada kantona Goražda je donijela jedan zakon o imovini koji je na osnovu toga dao povlastice, dakle, poslodavcima da za jednu konvertibilnu marku mogu da uposle određen broj radnika po takozvanom specijalnoj pogodbi. Jedno kažu građani, a drugo vlasti poslodavci. Čini se da uprkos brojnim investicionim i poslovnim olakšicama, stanovništvo ovog grada sve manje vjeruje u njegovu perspektivnost, te da jeftina radna snaga privredu i standard ne može osnažiti i unaprijediti.